Ovog leta biće organizovan turnir u malom fudbalu Palanka 2018. Organizator je Centar za razvoj sporta, a pokrovitelj opština Smederevska Palanka. Ovog jutra imam i gosta na tu temu. Sa nama je gospodin Predrag Stanošević, rukovodilac turnira. Dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Pa evo na samom početku da najavimo ovaj turnir. Kada počinje, gde se održava? Za sada je prijavljeno preko 10 ekipa. Mi se nadamo i ono što nam u planu da imamo negde oko 15-16 ekipa kako bi ih razvrstali po grupama i kako bi se turnir odvijao. Evo možemo još jednom da podsjetimo sve naše gledaoce koji možda žele da uzmu učešće u ovom turniru da je prijava do 27. jula. Da, navedeno je u plakatu da je prijava do 26. Međutim, mi smo produžili taj rok, dakle i na sam dan izvlačenja. Sve one ekipe koje žele da se takmiče mogu da se prijave na žrebanju ekipa. Ovaj je turnir biće i nagradnog karaktera. Šta je obezbeđeno ove godine? Pa što se tiče Skupštine opštine, odnosno Centra za razvoj sporta, tu su obezbeđeni pehari za najboljeg igrača, za najbolju ekipu i za najboljeg golmana. Što se tiče nagradnog fonda, on je obezbeđen od strane ekipa, odnosno od kotizacije za takmičenje i samog sponzora. Nagradni fond je negde oko 200.000 dinara. Eto, možemo spomenuti još da pored ostalih ekipa mogu se prijaviti i veterani. Da, imali smo prijavu nekih ekipa veterana, dakle svi oni koji žele da učestvuju, a imaju preko 37 godina, mogu se prijaviti za ovo takmičenje. To će biti možda više revijalnog karaktera. Mi se nadamo lepom vremenu, nadamo se odzivu ekipa, nadamo se odzivu publike, jer ovo je posle 2007. godine drugi turnir i nadamo se da će taj turnir postati tradicionalan u našem gradu, jer zašto bi mi, pored toga što Centar za razvoj sporta podržava i ostale turnire u Selevcu, Cerovcu i Mramorcu, želimo da ovaj turnir u Smederevskoj Palanci postane tradicionalan. Možda će ove godine biti manji broj ekipa, ali se nadamo da ćemo tokom godina ovaj turnir prerasti u jednu veliku manifestaciju. Pored ovog turnira, da li Centar za razvoj sporta planira još neka dešavanja tokom leta i možda u narednom periodu? Pa tokom leta, pored ovog turnira, mi organizujemo i olimpijske igre po selima. Ove godine će te olimpijske igre biti u Azanji. Pobednici olimpijskih igara idu na republičko takmičenje, vidjet ćemo gde će to biti. Pre toga smo održavali okružna i opštinska takmičenja u atletici, u košarci, u fudbalu, muškom i ženskom, u rukometu, da li sam neki sport izostavio. Tako da ovo će biti jedno, da tako kažem, jedno veće takmičenje, veća manifestacija takmičenja u malom fudbalu. Dakle, dosta posla za vas zaposlene u Centru za razvoj i sporta. Eto, možemo još jednom da sa sam kraj našeg razgovora spomenemo da će turnir biti održan 28. jula sa početkom, rekli ste, od koliko sati? Da, 28. jul sa početkom u 19 časova na svakih sat vremena. Dakle, u 19, 20, 21 i 22 časa po jedna utakmica, tako da će ekipe imati vremena da se zagreju, da predstavimo ekipe i da sa zadovoljstvom posmatramo majstore malog fudbala. Gospodine Stanoševiću, hvala vam za ovaj razgovor, pa mi se nadamo da će vas ovog leta zapravo vreme poslužiti i da će turnir biti održan baš onako kako treba. Hvala vam. Poštovani gledalci, ovo je bio Predrag Stanošević, rukovodilac turnira Palanka 2018.